Predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na prvu konferenciju za medije Srpskog pokreta Dveri u našem novom vanparlamentarnom političkom radu. Danas želim da vam se obratim pre svega da pozdravim jučerašnje formiranje udružene opozicije Srbije i da kolegama poželim svaki uspeh u njihovom daljem radu, sa željom naravno da sarađujemo bez obzira što Srpski pokret Dveri nije postao deo udružene opozicije Srbije. Kao što znate, mi smo jedan od osnivača Saveza za Srbiju koji je imao jedan veoma ozbiljan program u 30 tačaka, program koji je nas i opredelio da uđemo u Savez za Srbiju jer je u najmanje 25 od tih 30 tačaka sadržavao i program Srpskog pokreta Dveri. S obzirom da Savez za Srbiju prestaje od danas sa svojim postojanjem, trenutkom formiranja udružene opozicije Srbije, mi smo se opredelili da ne uđemo u udruženu opoziciju Srbije iz razloga što ona nema jasan i čist profilisan politički program. To ne znači da ne možemo da sarađujemo, naprotiv, mislim da oko osnovnih tema koje smo svojevremeno potpisali u sporazumu sa narodom, kao što su borba za demokratiju, kao što je sloboda medija, kao što su pošteni izbori, mi svakako tehnički možemo i treba da sarađujemo u cilju smene ove vlasti. Međutim, ja danas želim da otvorim jednu novu temu iskazanu i na jednom od ovih transparenata koje možete vidjeti iza mene, a to je promjena sistema. Naime, više ni jednom ozbiljnom građaninu Srbije koji se smatra opozicionarom nije dovoljna smjena vlasti. Nagledali smo se 30 godina različitih promjena vlasti, a posle toga ostajalo je sve isto ili nažalost često bilo još gore. Zato nam je potrebna promjena sistema, promjena kompletno korumpiranog političkog sistema koji ovdje traje punih 30 godina. Šta to konkretno znači? To konkretno znači pre svega krivičnu odgovornost za sve one koji su kršili ustav i zakone, ilustraciju, odnosno različite vrste kazni za sve one koji su prekršili zakon. Od zatvorske kazne, preko financijske kazne, do kazne oduzimanja nezakonito stečene imovine, zaključno sa posebno važnom kaznom zabrane obavljanja bilo koje javne funkcije na duži vremenski period. I ja danas ovdje ispred sedišta Ministarstva financija u Vladi Republike Srbije, obraćajući se posebno Poreskoj upravi pri ovom ministarstvu, želim da kandidujem prvo lice za lustraciju i kompletnu krivičnu odgovornost nakon pada aktuelne vlasti. Njegovo ime je veoma poznato širokoj javnosti, on se zove Željko Mitrović i bukvalno je zaštitni znak i simbol nepromenjivosti političkog sistema u posljednjih 30 godina. Različite vlasti su se menjale, ali Željko Mitrović je uvek ostajao, prelazio na pobjedničku stranu, dodvoravao se novim vlastima i iz jedne u drugu novu vlast bivao sve bogatiji, sve bahatiji, sve bezobrazniji. Svojevremeno je počeo kao šef sektora za marketing jugoslovenske levice, savezni poslanik ove po zlu čuvene političke opcije iz vremena vlasti Slobodana Miloševića. Nakon kratkog prekida programa televizije PIN, koja je inače zloupotrebljavala infrastrukturu radio televizije Srbije prilikom otvaranja ove televizije još od 1994. pa sve do 2000. uz naravno dobijanje različitih dozvola preko partijskih veza u Saveznom ministarstvu informisanja, gdje je JUL dodeljivao televiziji Pink sve što je tražila. Nakon dakle kratkog prekida programa 5. oktobra 2000. prvi koji se pojavio na novome Pinku bio je prvo Mlađan Dinkić, a onda Nenad Čanak. I tako je medijska imperija Željka Mitrovića počela se širi i razvija upravo pod vlašću DOS. Sve je to, međutim, ništa prema ekstra profitu i nenormalnom bogatstvu, bahatosti i bezobrazluku koju je Željko Mitrović doveo do vrhunca za vreme ove vlasti Srpske napredne stranke. Željko Mitrović je u ovoj državi zaštićen kao beli medved. Njemu se oprašta svaki zločin, svaki kriminal, svaki bezobrazluk, svako neplaćanje poreza i o tome ću vam sa konkretnim podacima i papirima nešto više danas ovdje govoriti. Pre toga podsjetit ću vas da je Željko Mitrović poznat već gotovo čitavu deceniju po neplaćanju poreza državi. Prema različitim podacima, gotovo da je većina podataka ostalo još uvijek nedostupna široj javnosti. Postoje podaci samo za period između 2012. i 2016. dakle vreme vlasti
Srpske napredne stranke. Željko Mitrović je u jednom trenutku dugovao državi za porez preko 1.500.000.000 dinara. Vlast Srpske napredne stranke mu je sve to naravno opraštala. Čak mu je u jednom trenutku dobila reprogram na 93 rate. Postavljam pitanje, koji drugi obični smrtnik, poreski obveznik u Srbiji, može da ima tu vrstu blagonaklonog odnosa poreske uprave, da mu se opraštaju poreski dugovi, da mu se daju toliko velike rate ili da se prinudno ne naplaćuje taj njegov dug pomoću javnih izvršitelja ili na druge načine? Kako smo dakle došli u tu situaciju da se bogatašima i tajkunima opraštaju poreski dugovi, a naplaćuju običnom narodu koji zbog toga trpi progon poreske uprave? I to nije sve. Sa druge strane, isti taj Željko Mitrović, uprkos tome što ima ogromne poreske dugove, već 10 godina dobija i ogromne državne subvencije iz posebno agencije za podršku izvozu, koja mu je, verovali ili ne, od 2012. i dolaska Srpske napredne stranke na vlast do 2019. dodelila ni manje ni više nego 1.300.000.000 dinara različitih oblika državne pomoći. Dok sa jedne strane 1.500.000.000 ne plaća porez državi, sa druge strane 1.300.000.000 dobija državnih subvencija i druge vrste finansijske podrške za svoje firme. I to nije sve. Željko Mitrović je u više navrata gasio firme i ostavljao neplaćen porez državi i otvarao nove firme na koje je prebacivao one stare zaposlene i tako potraživao nove subvencije od države. I o tome ću vam na konkretnim papirima nešto sada upravo reći. Naime, ja sam se bavio ozbiljnim pretraživanjem jedinstvenog registra poreskih obveznika i našao sam 6 različitih firmi za koje je odgovorno lice upravo Željko Mitrović i o tome ću vam nešto reći. Evo, prva od njih sa najvećim poreskim dugom, a upravo nedavno izgleda odobreno novo reprogramiranje koje očito je jedna vrsta onoga što samo Željko Mitrović u ovoj državi može da dobije. Radi se o preduzeću za informisanje i marketing Pink International Company d.o.o. Beograd Savski Venac, koja sa datumom štampanja ovog izvoda iz poreskog registra duguje ovoj državi 146.495.000 dinara. Dakle, Pink International Company 146 miliona dinara poreskog duga zaključno sa 3. augustom 2020. kada je odštampan ovaj izvod iz jedinstvenog poreskog registra Poreske uprave države Srbije. Dakle, samo jedna od kompanija Željka Mitrovića, Pink International Company, duguje 140 miliona, više od 140 miliona dinara. Idemo dalje. Ovo će vam biti još interesantnije. Željko Mitrović, kao fizičko lice, za godišnji porez na dohodak građana koji nije platio, duguje 106 miliona dinara i, kao što vidite na ovom izvodu iz jedinstvenog poreskog registra, nije platio porez na godišnji dohodak u visini od 105,9 i nešto, skoro 106 miliona dinara. Takođe, tragajući za ostalim njegovim firmama, došli smo do agencije za umetničku obradu zvuka Pink Studio Željko Mitrović, koja je ugašena još 2016. godine, ali je ostalo 3,7 miliona dinara neplaćenih poreskih obaveza ove ugašene Mitrovićeve firme. Kada saberete samo ova tri papira koja sam vam pokazao, a kao što možete da vidite, radi se o izvodima iz jedinstvenog poreskog registra Poreske uprave, to je preko 250 miliona dinara koliko u ovom trenutku po različitim osnovama Željko Mitrović duguje za porez državi Srbiji. Naravno, on uvek ima rešenje, pa je tako 31. jula, dakle pre nekoliko dana, registrovao novu firmu koja se zove Red Network i koja naravno ima i te kako veze sa onim velikim dužnikom Pink International Company,
i koja će verovatno služiti ta kao nova čista firma. Obratite pažnju i zapamtite to ime Red Network, eventualno uskoro sa onim starim zaposlenima prebačenim na ovu novu i čistu firmu konkuriše kod iste one agencije i uprkos tome što Željko Mitrović duguje više od 250 miliona dinara za porez, potražuje nove subvencije od države za njegov izvoz. Šta Željko Mitrović izvozi? Šta Željko Mitrović proizvodi u okviru svoje medijske, tajkunske mašinerije koja se zove Pink? Pre svega prostakluk, kič, šund i medijsku prostituciju koja slično onoj radioaktivnoj prašini iz Černobilja zagađuje mentalno, duhovno svako drugo zdravlje i predstavlja jednu vrstu kulturološke katastrofe koja će decenijama trovati organizam, umove i srca građana Srbije. Zato je jedna vrsta konačnog obračuna, da se izrazim knjigovodstveno-finansijskim rečnikom, sa televizijom Pink i Željkom Mitrovićem imperativ političkih promjena za koje se Srpski pokret Dveri zalaže. Ja sam protiv smene vlasti radi smene vlasti da bi sve ostalo isto ili bilo još gore. Smatram da je prioritet političkih promjena promjena kompletno korumpiranog političkog sistema. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da je Željko Mitrović prvi na listi onih koji treba da dožive krivičnu odgovornost i lustraciju nakon političkih promjena. Kada vidite Željka Mitrovića u zatvoru i kada vidite da je televiziji Pink oduzeta nacionalna frekvencija i kada vidite da je televiziji Pink zabranjen rad, onda znajte da su se u Srbiji zaista dogodile političke promjene. Danas sam ovdje ispred sedišta Ministarstva financija zajedno sa svojim saborcima iz Srpskog pokreta Dveri da otvorimo jednu novu stranicu u našem političkom radu, sada van parlamentarnom, i da pokrenem drugi serijal, odnosno drugu sezonu svog serijala Kriminalni krugovi, počevši od Željka Mitrovića, jednog od najvećih medijskih tajkuna i kriminalaca u ovoj državi. Upravo ovdje ispred sedišta Ministarstva financija, apelujući na Poresku upravu da nam odgovori na to pitanje koje evo postavljam 48 sati unazad, da li je Željko Mitrović dužan više od 250 miliona poreza ovoj državi ili ne? I zašto ćuti i sam Željko Mitrović, zašto ćuti televizija Pink, koja je toliko grlata i toliko 24 sata dnevno napada svakoga ko drugačije misli od ove vlasti, ali evo sada 48 sati konačno sam učutkao Pink. I to zapravo jeste moja ideja. Sada sam uspio da ih učutkam na 48 sati, a kada dođu političke promjene, učutkat ćemo ih zauvek. Biće im oduzeta nacionalna frekvencija koju zloupotrebljavaju sve ove godine kao javno dobro, biće im zabranjen rad, a Željko Mitrović će završiti u zatvoru tamo gdje mu je i mjesto. Građani Srbije očekuju pravdu, jedan od simbola pravde i promjena, posebno promjena sistema, bit će krivična odgovornost i lustracija Željka Mitrovića i televizije PIN. Hvala vam, izvolite ako ima vaših pitanja, na ovu ili bilo koju drugu temu. Ako je to sve, hvala vam još jednom svima i vidimo se u našim sljedećim aktivnostima, s obzirom da će Dveri od danas djelovati samostalno i imat ćemo prilike da se družimo. Hvala vam svima i hvala svim kolegama saborcima na ovim divnim transparentima, posebno mi se dopao ovaj Željko zatvor te zove. Hvala svima, dobri ljudi.